Predsednik SNSD-a je poručio danas da rukovodstvo stranke traži odgovornost nadležnih u određenim zdravstvenim ustanovama gdje je došlo do širenja zaraze među zdravstvenim radnicima i izbijanje novog žarišta, navodeći da se to prije svega odnosi na Bijeljinu. Smatramo da je neprihvatljivo i SNSD je odlučio da je neprihvatljivo da se neodgovorno odnose zdravstveni radnici u okviru bolnice u Bijeljini i da zato snosi odgovornost i menadžment i svi rukovodioci koji su doveli tu medicinsku ustanovu i čitav taj region jedan ozbiljan problem vezano za širenje zaraze. Kao što je poznato javnosti, u okviru same bolnice i medicinskog sektora značajan broj zaraženih lica je, tako da to onemogućava redovan rad bolnice. A isto se desilo i u Domu zdravlja i izvršni komitet traži mjere odgovornosti i menadžmenta. Dodik je naveo da sve mjere donesene u cilju suzbijanja širenja virusa korona ostaju na snazi, rekavši da je potrebno proširiti mjere kada je riječ o nošenju maski na otvorenom. Smatramo da treba ostati pri mjerama koje su do sada ovdje na snazi, to znači u pogledu socijalne distance, neophodne lične higijene, kao i što su pitanja vezana za broj okupljanja u zatvorenom prostoru, obavezno nošenje maske i da to treba pooštriti i na neki način proširiti vezano za obavezno. Zdravstveni sektor do sada je uspješno odgovorio na izazove koji se odnose na pandemiju, kazao je Dodik i dodao da je postojeća situacija izazovna i podsjetio da je vlada Srpske izdvojila 40 miliona za radnike u zdravstvenom sektoru i još 100 miliona za zdravstveni sistem. Istakao je i da u Srpskoj postoje dovoljne zalihe medicinskog materijala, odnosno maski, rukavica i respiratora. Govoreći o ekonomskoj situaciji u Republici Srpskoj, Dodik je rekao da je bruto domaći proizvod od 1. januara do 30. juna ove godine pao za 3,3%.